Nije stvrdnja i optužbe pomoćnika ministra unutrašnjih poslova Vladana Delića iznijete na račun šefa kriminalističke policije Milovana Pavićevića bile, kao što to u većini slučajeva bude, rekla kazala. To proizilazi iz odgovora koji je našoj televiziji dostavljen iz kabineta glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića, u kojem se navodi da je povodom tvrdnji Delića pokrenut izviđaj. Izviđaj nije pokrenut samo na osnovu sumnji koje je Delić početkom avgusta iznio specijalnom tužilaštvu o tome da je Pavićević navodno umješan u određene kriminalne aktivnosti. Specijalno državno tužilaštvo po prijemu informacije od strane DV istog je pozvalo, saslušalo ga na okolnosti koje je iznio u informaciji. Tragom podataka koje je iznio, zatražena su potrebna obavještenja od unutrašnje kontrole MUP-a i specijalnog policijskog odjeljenja, koja su potom i dostavljena. Dostavljeni podaci dali su osnov za dalji izviđaj koji je u toku. Pavićević je odbio da prokomentariše pokretanje izviđaja. To ipak nije uradio lično. On je iskoristio pogodnosti policijskog tima za odnose s javnošću, koji je u njegovo ime dostavio tražene odgovore. Pomoćnik direktora Uprave policije MUP-a za sektor kriminalističke policije Milovan Pavićević nema komentar na pokrenuti izviđaj povodom iznijetih tvrdnji Vladana Delića, načelnika službe za pomoćne i zajedničke poslove MUP-a. S tim u vezi vas obavještavamo da pomoćnik Pavićević od strane specijalnog državnog tužilaštva nije kontaktiran u vezi službenih akata koje je uputio vrhovnom državnom tužiocu i glavnom specijalnom tužiocu, a također nije ni pozivan u specijalno državno tužilaštvo za potrebe izviđajnog postupka. No, Pavićević nije jedini prema kome se sprovode istražne radnje. I Delić je predmet obrade, ali tužilaca iz Nikšića. Istraga protiv njega, kako nam je to i zvanično potvrdio tužilac Stevo Šekarić, pokrenuta je još prošle godine na osnovu anonimne prijave. Da, osnovno državno tužilaštvo u Nikšiću vodi izviđaj protiv VD, službenika MUP-a zbog krivičnog dijela zloupotreba službenog položaja i krivičnog dijela falsifikovanja isprave. Tužilaštvo je pokrenulo izviđaj na osnovu anonimne prijave u 2015. godini. Izviđaj je pokrenut vezano za sačinjavanje izvještaja radi obračuna i naplate prekovremenog rada, dok je radio u Centru bezbjednosti Nikšić i u vezi nabavke i registracije svog putničkog motornog vozila. Dakle, ko je Delića prijavio, nepoznato je. Ali ono što je poznato jeste da su on, Pavićević i sadašnji šef kriminalističke policije Milorad Žižić, u čiji rad je također pomoćnik ministra početkom avgusta ove godine iznio sumnje, nekada radili zajedno u Nikšićkom centru bezbjednosti.